Socijalna uključenost osoba sa poteškoćama u našoj državi je na nezavidnom nivou, te se ovim memorandumom daje mogućnost napredovanja njihove uključenosti u svakodnevni život. Mi smo predvidjeli kao ustanova koja je lider u projektu da izradimo dva nova modela radioničnog osposobljavanja, a to su pčelarstvo i agrikultura. Na takav način želimo educirati i omogućiti korisnicima projekta da steknu određena znanja i vještine kako bi u praksi mogli na jedan način ostvariti pretpostavke bržeg zapošljavanja, a ustanovama iz Crne Gore kao našim partnerima prenosimo naše iskustvo u dosadašnjem radu radne terapije, znači drvarsku, svjećarsku i gipsarsku radionicu. Projekat socijalne inkluzije kroz radnu terapiju finansirat će Evropska unija iz instrumenata za pretprisutnu pomoć u okviru programa prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Crne Gore sa vlastitim učešćem. Realizovat ćemo kamp, sportski kamp u Ulcinju, gdje će boraviti djeca iz ustanove iz Sarajeva i djeca iz Bijelog Polja i Nikšića. Tako da mogu slobodno da kažem da je zadovoljstvo obostrano i naravno vrlo smo zahvalni Evropskoj uniji što je na ovaj način nam omogućeno da onako prilično komforno odradimo za nas mnogo važne stvari koje će poboljšati kvalitet uslova boravka i rada u našim ustanovama. Cilj potpisivanja memoranduma jeste podići socijalnu uključenost putem radne terapije i sporta, te definisanje saradnje partnera na tom projektu i raspored realizacije projektnih aktivnosti. Ono što se predstavnici ustanova koje implementiraju ovaj projekat nadaju jeste da će napredovati i podići se nivo socijalne uključenosti, jer smo svjedoci da u našoj državi osobe sa invaliditetom prepuštene su same sebi i roditeljima.